ime Allaha milostivog, samilosnog. Hvala Allahu dželešanu na blagodati koju nam je podario da evo još jednu večer živimo i doživimo mjesec Ramazan. Hvala Allahu dželešanu pa smo evo još jednu večer iftarili zajedno ovoga puta ispred doma na poligonu u džematu Donja Obodnica. Već nekoliko godina u nizu iftarili smo u džamiji, u mektebu, u Kamenjašima, u Domu kulture, ali evo večera smo se odvažili, hvala Bogu dragom, da izađemo vani na poligon i da okupimo oko 150 naših džematlija. Što naših džematlija, što džematlija i omladini i susjednih džemata Dobrnja, Šarena džamija, Lipnica, Avdibašići. Evo, hvala Bogu dragom, pa smo u tome uspjeli. Mislim da su i džematlije zahvalne i zadovoljne. Uz Allahu pomoć se nadam da ćemo u nekim narednim godinama još bolju organizaciju imati. Hvala našim džematlijama koji su nesebični u svim našim džematskim aktivnostima pa pomažu. Hvala našim donatorima koji su mimo našega džemata, a hvala pripada Allahu dželešanu koji nas je uputio. Sifet Sulić, efendija sam u Behrambegovoj Šarenoj džamiji u Tuzli. Prije nekoliko dana smo dobili poziv da se odazovemo na iftar ovdje u Obodnicu. Sanel efendija je to sve lijepo pripremio, pozvao nas se, mi smo i kao džematlije i jedan dio omladine je došao ovdje da podržimo ovu aktivnost, ovaj iftar. Danas je uobičajeno da se iftari čini na otvorenom, a hvala dragom Allahu, evo i ovdje u Obodnici je to uspjelo i sam svijet koji odavde prođe mogao je vidjeti tu ljepotu i sve ono što iftar nosi. Svaki dan
put radostan, prvi put za iftar, drugi put Božji dar. Uspomena draga kao rijeka teče nad Sarajevom mojim, ramazanska večer, kandili smunare, begove džamije, otkrivaju tajnu koju srce krije. Lagano koračam preko starog mosta da dočekam svoga najdražega gosta. Kad zauči ezan sa vrha Bistrika, odgovara tekbir s visokog vratnika. Sarajevo cijelo prekrili ezani, radost nek donesu ramazanski dani. Bismillahirrahmanirrahim. Neizmjerna hvala Allahu Đalešanuhu koji nam je omogućio da se večeras evo ovdje u Obodnici sastanemo ovim lijepim povodom kojim je džemat Obodnica priredio 150 iftara za svoje džematlije, za džematlije džemata Avdibašći, džematlije džemata Dobrnja, džemata Šarene džamije, džematlije džemata Lipnice. Zaista je impresivno i lijepo večeras biti ovdje. Samil Efendija kao organizator ovoga iftara je zaista priredio jedno fino druženje na sliku svim drugim mladim kolegama koji žele da promovišu svoje džemate i na ovaj način organizuju druženja u džematima, da uvezuju međusobno džemate, da se zajednički dogovaraju i organiziraju evo ovakve iftare. Večeras je trebao sama biti glavni imam Međuseslamske zajednice Tuzla koji je sprečen, iz opravdanih razloga prisustvuje, ali evo ja sam kao njegov izaslanik prenio selame i uputio čestitke Samil Efendiji i džematu Obodnica na večerašnjoj organizaciji. Kad zauči ezan sa vrha Bistrika, odgovara tekbir s visokog vratnika. Sarajevo cijelo prekrili ezani, radost nek donesu ramazanski dani. Preko starog mosta zastalo je vrijeme da sa pleća skinemo otežalo breme. Velika je milost, mjesec Ramazana poteče iz vrelog ašikovog džana. Allahu Ekber, Sarajevo zbori, nesta one tuge što mi srce mori. Kad zauči ezan sa vrha Bistrika, odgovara tekbir s visokog vratnika. Ja sam Elija Hasić, dolazim iz džemata Avdibašići koji je susjedni džemat Donjoj Obodnici. Na poziv Sanel Efendije došli smo u Donju Obodnicu da se družimo na ovaj iftar. Mi dole u Avdibašići imamo isto tako slične aktivnosti kao što je iftar. Ovo je drugi iftar ove godine, nadam se ako Bog da ćemo još se družiti, da će još više biti druženja, zajedničkih okupljanja i da ćemo se okupiti u što većim broju. Ja sam Amina Mešeljić, imam 14 godina. Večeras se nalazimo na velikom džematskom iftaru u džematu Donja Obodnica. Nalazimo se na poligonu. Pored naših 150 džematlija, veći broj čini omladina. Uz tu omladinu smo se udružili i mi kao mektepski učenici. Moju Tuzlu cijelu
nek rilije zani, radost nek donesu ramazanski dani. Bilo nam je lijepo i nadamo se da će nam ovo prijeći u tradiciju, da svake godine organizujemo ovakve iftare u što većem broju. Ja sam Rajh Djedović, Mutevelija džemata Donja Obodnica i evo večeras želim u ime domaćina, u ime džematskog odbora Donja Obodnica da se zahvalim svima koji su večeras došli na ovaj naš zajednički džematski iftar kojeg mi organizujemo ovdje u našem džematu, evo prve godine na otvorenom. I imali smo evo večeras, ako Bog da uz Božju pomoć, oko 170 zvanica koje su bile ovdje. Imali smo imame iz džemata Šarene džamije koji su zajedno sa svojom omladinom ovdje došli, imami iz Dobrnje sa svojom omladinom, imam džemata Avdibaši sa svojom omladinom i predstavnicima džemata, kao i Efendija Ibrahim iz Dobrnje sa predstavnicima džematskog odbora i omladinom koji je bio također večeras ovdje. Mi u ime džematskog odbora zaista se zahvaljujem svima koji su evo došli da podijele sa nama radost u večerasnjoj mubarek noći Ramazana i nadam se da će ovo biti jedna tradicija u mjesecu Ramazanu i da ćemo mi, ako Bog da, svakog Ramazana ovako organizovati ove zajedničke iftare i da će iz godine u godinu biti sve više i više džematlija. Ja sam Tahir Huremović, džematlija džemata Donja Obodnica. Evo večeras smo se okupili u našem džematu organizujući ovaj veliki džematski iftar na koji smo pozvali goste iz susjednih džemata, Lipnici, Moluha, Avdibašića. Večeras se ovdje okupilo oko 200 ljudi, što omladine, što džematlija, što naših gostiju, da uz Allahovu pomoć evo i ovaj dan mjeseca Ramazana iftarimo na otvorenom pred društvenim domom u Donjoj Obodnici. Prije svega želio bih da se zahvalim džematlijama na podršci koju pružaju džematskom odboru i našem imamu Sanelu Efendiji Hodžiću, njegovoj hanumi, koja sa aktivom žena džemata sve ovo je organizovala da nam bude večeras ovako lijepo. Zahvaljujem se našim gostima koji su odazvali se pozivu i koji su, kao što ste večeras čuli, obećali da će, ako Bog da, iduće godine biti ovdje jedan veliki iftar gdje oni planiraju da će biti oko 500 ljudi. Molim Svevišnjeg Stvoritelja da istinski ovaj naš nijet pomogne, da dočekamo, ako Bog da ispustimo i ovaj Ramazan i da iduće godine dočekamo Ramazan, da organizujemo jedan veliki iftar po kojem će se naš džemat pamtiti.